Gradonačelnik Doboja Obran Petrović obišao je objekat škole u Podnovlju, koji će, kako je planirano, biti srušen tokom januara, a na njegovo mjesto odmah će se graditi nova škola. Ova škola je građena 47. godine. Najlošija je škola na području čitave naše opštine, tako da je stvarno sramota da poslije toliko godina djeca idu u takvim uslovima u školu. I mi smo opredijelili i planirali smo to u budžetu za iduću godinu sredstva. Znači, sad nam je plan da u januar mjesecu srušimo ovu školu, da upoznamo ministarstvo za obrazovanje sa ovom inicijativom grada i sigurno da imamo veliku pomoć od međunarodnih organizacija vezano za uređenje ove škole, tako da ja se nadam za godinu dana da će biti stvoreni uslovi da djeca idu u školu. To će biti mnogo ljepša škola, evo kako sam shvatio po novom projektu, to bi trebalo biti 10 učionica. Nadam se da ćemo uspjeti ovo sve velike aktivnosti pred nama. Kako gradonačelnik kaže, za godinu dana ako uspijemo da uselimo u školu, to će biti veliki uspjeh. Ministarstvo je, naravno, njihova obaveza da jeste, da se angaže, međutim, novaca nema, a mi smo uspjeli sa lokalnom zajednicom. Već mi 3 godine radimo na tom projektu, evo, sad smo finalizirali i krećemo u januar sa rušenjem ove škole i mi ćemo to sigurno uraditi. Učenici ove škole ne kriju radost što se škola ruši, ali se još više raduju novoj, modernijoj. Naša škola je do sad radila u veoma lošim uslovima. Naprimjer, zimi nemamo gdje da radimo fizičke aktivnosti jer nemamo salu za fizičko. Smatram da nam je nova škola veoma potrebna, prvenstveno da bi se lakšao način rada nama učenicima, a zatim nastavnicima. Nadam se da će ova izgradnja proći uspješno i da ćemo već od naredne godine imati novu, bolju, ljepšu školu. Za izgradnju nove škole sredstva će izdvojiti grad Doboj, a do okončanja svih radova i opremanja objekta očekuju da će se uključiti neko od stranih donatora.